Organum. Emisija o orguljama i orguljaškoj glazbi. Uređuje i vodi profesor Mario Perestegi. Poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, lijepo vas pozdravljam. Danas je 13. veljače, evo ga 19 sati i 15 minuta. Red je na još jednu emisiju Organum, emisiju orguljama i orguljaškoj glazbi. Danas bih vam htio predstaviti dvije gradione orgulja iz Slovenije. Naime, govorili smo mi već o slovenskim graditeljima orgulja dosta u našim emisijama i kroz jedan znanstveni pristup u kojem su naši istaknuti organolozi gospodin Emil Armano i Zdenko Kuščar govorili o povijesti orgulja i povijesti orgulja u Hrvatskoj i o razvoju zapravo orgulja u Hrvatskoj. Tada su spominjali različite graditelje orgulja slovenske koji djeluju u Hrvatskoj ili koji su djelovali u Hrvatskoj kroz povijest. No, u emisiji sam i već dva puta u ovoj sezoni ugostio, dva puta ugostio kroz protekle godine graditelja orgulja, to jest vlasnika velike gradione orgulja iz Rogaške Slatine, gospodina Antona Škrabla. I on je tako govorio o svojoj gradioni orgulja. No u svakom slučaju ono što mogu zamijetiti da uz Škrabla u gradionu još u novije doba još postoji jedna velika gradiona orgulja, a to je Mariborska biskupijska ili Mariborska škofijska orgelska delavnica. To jest gradiona orgulja pa iz koje je i sam gospodin Anton Škrabl potekao, to jest on je bio na početku djelatnik te gradione, kasnije se osamostalio i pokrenuo sam veliku svoju tvrtku, veliku svoju gradionu orgulja. Večeras ne bi toliko pričao o samim tim gradionama, nego eto ga slušali bi orgulje koje su nastale u te dvije gradione. Pa eto ga, ja vas na početku prepuštam glazbi. Prepuštam vas glazbi, eto ga prvo, neka to bude orgulje iz gradione Mariborčana, to jest Mariborske biskupijske orgelske delavnice, koje se nalaze u zavodu Svetoga Stanislava u Ljubljani. Naime, radi se o jednoj kapeli koja je 90. godina vraćena crkvi. To je veliki jedan zavod, školski zavod koji je prije Drugog svjetskog rata bio u vlasništvu crkve i tamo je bila biskupijska gimnazija. Nakon Drugog svjetskog rata to je postala kasarna. Sama kapela je bila dvorana u kojoj su se održavale različite manifestacije. No kad se je taj veliki sklop tih velikih zgrada vratio crkvi, ponovno je vraćeno prvotnu funkciju, tamo je sada studentski dom i gimnazija, glazbena škola, a kapelica je normalno trebala kapelicu obnoviti i nakon što su obnovili kapelicu postavili su krasne, velebne tromanualne orgulje. Pa poslušajmo na početku slovenskog orguljaša Dalibora Miklaučića i izvešće nam jednu fugetu Johana Sebastiana Baha. Thank you.
Poštovani slušatelji, nakon ove fuge u A-molu, BWV 581, koja pripada manjem preludiju i fugi u C-molu, poslušajmo istoga orguljaša Dalibora Miklaučića kako će nam izvesti drugi stavak iz Vivaldijevoga koncerta u D-molu, kojega isto tako obradio Johann Sebastian Bach. Slušamo dakle krasne velike orgulje Zavoda Svetoga Stanislava iz Ljubljane. Poštovani slušatelji, bio je ovo drugi stavak Vivaldijevoga koncerta, zapravo koncerta kojega Johann Sebastian Bach obradio, a izveo nam ga je Dalibor Miklaučić na orguljama koje je sagradila Mariborska orgeljska delavnica. Dakle, nalaze se u Zavodu Svetog Stanislava u Ljubljani. Eto nekoliko riječi o samoj orguljaškoj gradioni iz Maribora. Pokretač ove gradione je Mariborska biskupija. Naime, ova gradiona nema nekakvu svoju posebnu tradicijsku vrijednost, jer ona nije vezana za nekakvo ime. Recimo, ono što je poznato u orguljarskom svijetu je to da graditelji orgulja sa generacije na generaciju prenose svoje znanje, svoje iskustvo. Pa tako imate jedno ime, recimo kao što je Zilbermann ili kao što je Cavaillé-Coll ili ovdje u našim krajima Heferer, gdje se obiteljski posao prenosi iz generacije na generaciju. U jednom trenutku 90. godina osjetila se u Sloveniji velika potreba za obnovom instrumenata.
i osjetila se potreba iz tog razloga što je bilo veliki broj dotrajalih instrumenata po crkvama, ali i potreba za gradnjom novih instrumenata. Neki su instrumenti bili do te mjere u lošem stanju da bi bilo pametnije i logičnije uložiti novac u gradnju novoga instrumenta nego naprosto popravljati ove stare instrumente koji se nalazio na koru u crkvi. Iz tog razloga Mariborska biskupija zapravo pokreće jedan veliki projekt gdje su odabrali nekoliko ljudi koji su bili vezani uz orgulje, koji su već u tom zvanju imali određenog pojma, i poslala ih je na školovanje u Njemačku. To je bilo školovanje po različitim gradionama, ne bi li prikupili znanje, adekvatne diplome kojima će moći sami povratkom u Sloveniju nastaviti raditi i graditi orgulje. Naime, o čem se radi? Da mali narodi kao što je slovenski narod, pa ali i hrvatski narod, još mnogi drugi narodi koji zaista nisu brojčano veliki, što se tiče samih orgulja, naručuju orgulje od izvana, od druguda. Naručuju orgulje. I tada ti instrumenti dolaze i naravno oni opet nose neku svoju karakteristiku. Jedan njemački instrument izgovara, ako tako smijem reći, dosta njemački. Francuski instrument izgovara dosta francuski. Teško je naći tu pravoga one mjere koju će zapravo neka nacija, ne namećući ništa, dati sama od sebe u gradnji nekoga instrumenta. Posebno to mislim na intonaciju, dakle na izgovor samih svirala, na glasnoću i na kakvoću tona koja će se u nekakvom estetskom smislu približiti boji ljudskog glasa i najviše odgovarati mentalitetu naroda gdje se glazba izvodi, gdje se orgulje sviraju. Na taj način Mariborčani su vrlo pametno pokrenuli gradionu koja je u jednom trenutku čak dosegla i skoro 40 radnika. Kada je gradiona počela raditi, veliko iskustvo tih ljudi koji su došli iz Njemačke došlo je u potpunosti do izražaja i vrlo brzo su dolazile narudžbe, i to ne male narudžbe, nego radilo se i do 100, 150 do 200 registra godišnje orgulja, mogu reći 10-ak, 15-ak novih instrumenata. Mogu reći da je zarada sigurno u to vrijeme bila dobra, ali kvaliteta instrumenta koje su postavljali je bila na zavidnoj razini. Neke od orgulja koje bih htio spomenuti, a čini mi se da doista spadaju u vrh kvalitete koje su sagradili Mariborčani, jesu orgulje u Franjevačkoj crkvi na Tromostovlju u Ljubljani, zatim orgulje u Filharmoniji, koncertnoj dvorani u Ljubljani, pa i ove orgulje u Zavodu Svetoga Stanislava. Eto, za ilustraciju poslušajmo dalje sljedeći komad kojeg će nam na istim orguljama Zavoda Svetog Stanislava izvesti orguljaš Kristofer Bosart, a radi se o preludiju u Asdoru Feliksa Mendelsona. Thank you.
Poštovani slušatelji, eto ga i kao ilustracija novih orgulja Mariborske biskupijske gradione, poslušajmo još jedno dijelo, a to će biti Westminsterska zvona koja će nam izvesti skladatelj Luja Vjerna na orguljama Zavoda Svetog Stanislava Filip Skriven, mladi orguljaš, a ovo je snimka sa njegovog koncerta na ovim orguljama.
Poštovani slušatelji, eto ga, poslušali smo u ovih nekoliko primjera glazbu orgulja Mariborske biskupijske gradione. Dakle, već kako sam i sam rekao, krasna je to gradiona koja je doista dala veliki broj instrumenata. No, moram možda reći, ne samo da su gradili Mariborčani novih orgulja, gradili su oni na postojećim instrumentima nova poboljšanja, ali i obnavljali isto tako orgulje. Sada ću vam predstaviti zvuk orgulja, zvuk Škrablovih orgulja. Zašto kažem Škrablovih orgulja? Evo, radi se o jednoj drugoj gradioni koja je na poseban način povezana sa ovom gradionom Mariborskom, zato što je Antun Škrabel bio jedan od najboljih konstruktora, graditelja, čovjeka koji se razumije orgulje u Mariborskoj biskupijskoj gradioni. I najme osjetio je potrebu da se sam želi izraziti i pokrenuo je sam biznis. Pokrenuo je sam posao sa gradnjom orgulja u Rogaškoj Slatini, pokrenuši gradionu orgulja koja sada broji skoro 40 graditelja, 40 zaposlenih ljudi koji se bave određenim segmentima orgulja koje izrađuju, izgrađuju, ne bili na koncu imali velike orgulje sastavljene. Anton Škrabel je vrlo sposoban poslovni čovjek koji je ubrzo gradionu doveo do neslučajnih razmjera i prema broju zaposlenih, a i prema opusu. Broj orgulja koji je sagradio prelazi već skoro 300. Dakle, ponude dolaze od svukuda, grade se orgulje na svim krajevima svijeta, ja bih rekao od čitave Europe, Sjedinjenih Američkih Država, Azija, čak ima nekoliko orgulja koje je sagradio u Africi. Kad smo spomenuli malo prije Mariborsku biskupijsku gradionu, moram reći da mi nemamo u Hrvatskoj ni jedne orgulje iz te gradione, ali što se tiče samoga Škrabla, Škrablovih orgulja, njih imamo nekoliko u Hrvatskoj. Moram reći da je možda Škrabl prošao jednu evoluciju u svojem gradnji orgulja, pa bih rekao da u onom naletu kada je najviše posla imao, da je zapravo tražio nekako svoj pravi izričaj, tražio je nekako svoju pravu intonaciju, način na koji će se najbolje izraziti. I zaista sada u zadnje vrijeme u ovim instrumentima koji su unazad 10 godina i proizašli iz njegove gradione, oni doista osvajaju sve vrhove i zadovoljavaju sve najviše kriterije, sve najviše standarde koje se pred jednog orguljara i postavljaju od strane naručivača orgulja. Pa eto ga, ja sam odabrao da poslušamo jedne orgulje koje se nalaze u Nizozemskoj, gradio ih je sam, dakle, Škrabel sa svojom ekipom, sa svojim gradionom, i poslušat ćemo, eto ga, za početak djelo Georga Friedricha Händla, jedan njegov stavak iz koncerta za orgulj orkestar, a stavak se zapravo će biti izveden samo na orguljama, točnije to je iz opus broj 7, a opus broj 7 koncert je u G-molu. Orguljaš je Art Bergegrev, nizozemski orguljaš, eto kako će nam na svoj način prezentirati ove krasne mehaničke Škrablove orgulje. Thank you.
Poštovani slušatelji, sad bih vam predstavio orgulje u malo koloritnijem smislu. Ovdje smo sad slušali manje više flautnu boju. Sada ćemo poslušati dijelo francuskog baroknog skladatelja Andrea Raisona, koji žive 1650-1709. godine. Poslušat ćemo iz njegove suite ukupno 5 stavaka, dakle Kirije, zatim Kriste, ponovno Kriste, Kirije i Kirije. Zapravo prvi dio stalnog ordinarija mise, ukupno će to biti, kako sam rekao, 5 stavaka. Ono što je za nas orguljaše posebno interesantno, to je pristup registraciji, a i na taj način pristup boji ovih orgulja koje ćemo moći doživjeti. Thank you.
Poštovani slušatelji, Škrablove orgulje su orgulje koje trenutno slušamo, a ostalo nam je još sada vremena da poslušamo djelo velikog njemačkog romantičara Josefa Reinbergera. Eto ga, do 20 sati ostavljam vas uz orgulje graditelja Antona Škrabla i Reinbergerovu pasakalju za orgulje. Marko Ipša bio je za tonskim pultom, a ja sam urednik i voditelj emisije Mario Peristegi. Organum. Emisija o orguljama i orguljaškoj glazbi. Uređuje i vodi profesor Mario Peristegi.